turnir u basketu 3 na 3 održan je 23. jula na Velikom trgu u Bačkoj Topoli. Prvi ove vrste u gradu zajedno su organizovali Košarkaški savez Srbije, Sportski savez opštine Bačka Topola i lokalna samouprava Bačka Topola. Na turnir basketu 23. jula u Bačkoj Topoli učestvovalo je 25 ekipa, a u publici koja je pratila ovaj događaj sedeli su bivši igrači, košarkaši Topole mlađih kategorija, igrači iz naše sredine koji igraju u inostranim klubovima. A veliko interesovanje izazvala je ekipa iz Zuba sa šestim rezultatom u svetu. Bile su tu i ekipe i treneri iz Mađarske i iz više gradova širom Srbije. Ideja je i cilj da promovišemo ovu igru koja je postala i olimpijska disciplina, a treba podsjetiti da smo u basketu prvaci sveta, kazao je jedan od organizatora Srđan Stojanović iz Subotice. Thank you.
Ester Hajvert iz Sportskog saveza opštine kaže da su dogovori oko organizacije turnira naredne godine već započeti, pa je sva prilika da ćemo i naredne godine gledati prave majstore igre pod košem. Thank you.
prvaci basket turnira postali su članovi ekipe Habibi Subotica i pored novčane nagrade izborili su i učešće u velikom finalu Srbije. U finalu su savladali ekipu ZZ Trlić UB rezultatom 21-17, te je Ubljanima pripao ček sa nešto manje novca i oprema Košarkaškog saveza Srbije. Treće mesto pripalo je Mađarskoj B selekciji U23.